Evropa treba da uvozi više američkog gasa slobode, kako ga nazivaju u Vašingtonu. To proizilazi iz najave Donalda Trumpa sankcija na projekat Severni tok 2, tvrdeći da omogućava jačanje ruskog uticaja na starom kontinentu. Istovremeno smatra da je Nemačka previše zavisna od ruskih energenata. Štitimo Nemačku od Rusije, a Rusija dobija milijarde dolara od Nemačke, kazao je Trump. Deutschland hat den Anspruch seine Energieversorgung divers zu sicherzustellen, dazu gehört auch russisches Erdgas, aber nicht ausschließlich russisches Erdgas. Berlin insistira da je ruski gas jeftiniji od američkog tečnog za najmanje 30%. Međutim, u Vašingtonu ističu da se ne može gledati samo na cenu, već i pouzdanost snabdevanja. We believe no nation should dominate the supply of natural gas to Europe as a whole or to any country. And we certainly believe that no one nation should use the domination to coerce or pressure others, as Russia has been trying to do to Ukraine. 75 godina nakon oslobađanja Evrope od nacističke Nemačke, SAD ponovo šalju slobodu u novom vidu na evropski kontinent. Umjesto mladih američkih vojnika, ona stiže u obliku tečnog prirodnog gasa, ističe Perry. US supply of gas not only is giving the European community the freedom from being held hostage, it's also driving down substantially the cost of living, the cost of your energy, the cost of manufacturing. SAD su nakon revolucije u eksploataciji škriljaca postali najveći proizvođač gasa na svetu. Zato traže nova tržišta. Iako su u posljednje tri godine povećale prodaju u Evropi za skoro 300%, to je tek nešto više od 1% uvoza gasa na starom kontinentu, za razliku od 43% ruskog. Ukoliko profunkcioniše Severni tok 2, premašit će 50%. Rusija pak uzvraća optužbama da se SAD ponašaju kao na divljem zapadu. Neznakratno naš prezident u tom čini zajavljao što ljubije djejstve nacijeljene na to što vaspripetstvoći realizaciju tog projekta javljajuće ničem inim kak neprikritim projavljenjem nedobrosovjesne konkurencije. Чем, собственно, давно уже занимаются Соединенные Штаты Америки, что является неприемлемым не только для нас. Severni tok 2 je zajednički projekat ruskog Gazproma i pet evropskih kompanija. U Nemačkoj raste potrošnja gasa zbog odustajanja od uglja i nuklearne energije. Poljska, Baltičke i druge zemlje smatraju da se radi o političkom projektu, odnosno trojanskom konju Moskve na starom kontinentu. Također da je reč o obnavljanju Bizmarkove osovine Berlin-Moskva, čiji je cilj potiskivanje SAD-a iz Evrope. Pokušaj da se blokira Severni tok 2 je odraz novog hladnog rata, ističe Richard Sakva, analitičar londonskog Chatham House-a, podsjećajući da je Zapad uvozio sovjetski gaz. Stoga je ovaj hladni rat mnogo gori nego prethodni, smatra Sakva. No, ako ništa drugo, to geopolitičko i tržišno nadmetanje omogućit će potrošačima jeftiniji gas.